da se u noći Lejletul Kadr spuštaju meleci zajedno sa Džibril i Eminom, dakle najodabranijim melekom, donose salavat na one koji čine ibadet, mole Allahu za oprost grijeha onih ljudi koji se kaju tu noć, koji su u ibadetu, u namazu, u učenju Kur'ana. I onda kaže pred zoru, Džibril kaže Ar-Rahil, Ar-Rahil, polazak. I onda meleci idu nazad. I onda pitaju Džibrila šta je uradio Allah sa grijesima Muhammedovog umeta, sa grijesima muslimana. Kaže Džibril, oprostio je svima koji su tražili oprost u toj noći, osim notornom pijanici, onome ko je neposlušan roditeljima, svojoj majici i svom babi, i dvojici muslimana koji ne govori jedan s drugim. Džaba zikr, džaba, ako smo u ovoj kategoriji, onda ili se popravljajmo, ili se teško možemo nadati. Dakle, notorni pijanica, onaj ko ne sluša roditelje i dvojica muslimana koji ne govori jedan s drugim. Danas. Za dobrotu umeta, dobročinstvo živjeti i tvoj sunet slijediti. Ide mjesec